Sa nabavkom bioskopskog audio sistema za višekanalnu reprodukciju zvuka i projekcionog ekrana koji omogućava emitovanje video sadržaja u 3D formatu, kvalitet bioskopskih usluga i uslova u Priboju podignut je na mnogo veći nivo. Sa velikim zadovoljstvom mogu da potvrdim da je postupak digitalizacije bioskopa u našem Domu kulture uspešno okončan. Ovo je za nas veliki događaj i svakako veliki korak u modernizaciji našeg Doma kulture. Nabavkom i ugradnjom laserskog digitalnog projektora stavljena je tačka na jedan relativno dug i kompleksan proces. Postupak digitalizacije pribojskog bioskopa imao je dve faze. A prva, koja je završena pre više od godinu dana, podrazumevala je nabavku najsavremenijeg audio sistema koji će posjetiocima omogućiti doživljaj zvuka koji dolazi iz više pravaca. To stvara iluziju kao da se sve dešava tu oko nas, a ne na filmskom platnu. U fazi predigitalizacije instaliran je i projekcioni ekran, odnosno veliko rol platno koje je pogodno i za projekciju 3D filmskog sadržaja. Mogućnost projekcije trodimenzionalnih filmova pruža tu percepciju gledanja dubine na filmskom platnu. Ceo taj sistem našim sugrađanima kao nikada do sada, ni približno, omogućit će nesvakidašnji filmski doživljaj i osjećaj savršenog sklada i konzistencije slike i tona. To je potpuno drugi standard i dimenzija u doživljavanju filma i čarolije koju za sobom nosi. Pribojska publika sada će moći da uživa ne samo u interesantnim i kvalitetnim sadržajima najnovijih filmskih ostvarenja, već i u perfektnoj slici i savršenom tonu. Mi smo neizmjerno zahvalni našoj publici koja je u velikom broju i do sada posjećivala naš bioskop, iako nismo imali adekvatnu opremu. Sada verujemo da će taj posao biti mnogo lakši i ponuda daleko raznovrsnija i bogatija. Već sada mogu da najavim da prvi film koji ćemo prikazati pomoću nabavljene tehnike biće besplatan za naše gledalce. Sredstva za digitalizaciju pribojskog bioskopa obezbeđena su kroz konkurse kod Ministarstva kulture, odnosno Filmskog centra Srbije i naravno podršku lokalne samouprave. Prve godine smo dobili 3.400.000 i druge godine smo dobili oko 7.000.000 uz učešće opštine od 30%. Tako znači čitava vrijednost ovog projekta je negdje cirka 11.000.000, tako da će naši sugrađani moći komotno da gledaju u 3D kombinaciji razne filmove, razne, možda će moći da se prate i utakmice svjetskog prvenstva u fudbalu. Projekti i aktivnosti se nastavljaju. Imamo jedan mali projektni biro sastavljen od mladih stručnjaka. Prvi projekt je bio pokrivanje krovne konstrukcije Doma kulture. Drugi projekat je digitalizacija kina. Nastojimo da uradimo projekat za svetlosne i zvučne efekte i renoviranje kompletnog partnera. Sve ćemo to uraditi kroz projekte, kod Ministarstva kulture, nešto kod Filmskog centra. Uz realizovani projekat energetske efikasnosti, Pribojski dom kulture zasijao je u potpuno novom ruhu. A pomenute investicije na zadovoljstvo pribojaca garantuju svakako bolji kvalitet usluga ove kulturne ustanove.